Ovaj seminar iz endokrinologije je posvećen dijagnostičkim procedurama koje se sprovode kod pacijenata sa oboljenjem srži nadbubrežne žlezde, a to je feohromocitom. Prikazat ću naša tri reprezentativna pacijenta sa tipičnom prezentacijom, odnosno kliničkom slikom feohromocitoma, koje su dijagnostičke procedure kod njih sprovedene i koje terapijske mere primenjene. Naš prvi pacijent je muškarac, starosne dobi 49 godina, normotenzivan, upućen na operaciju velikih cističnih promjena na bočnim stranama vrata. Tokom uvođenja u opštu anesteziju javlja se ventrikularna fibrilacija, pacijent je reanimiran i od operacije se odustalo. Urađena je koronarografija koja je bila urednog nalaze. Eho srca je pokazao dilataciju srca sa veoma malom ejekcijnom frakcijom, svega 20%. Sljedećeg dana ponovljen je eho srca, bio je značajno bolji nalaz sa porastom i normalizacijom ejekcijne frakcije. Nisu zabeleženi poremeći segmentne kinetike. U daljem toku dijagnostike urađen je ultrazvuk stomaka, a potom i kompjuterizowana tomografija abdomena, koji su pokazali da pacijent ima veliki tumor desne nadbubrežne žlezde, veličina oko 9 cm. Na osnovu kliničke prezentacije i veličine tumora, posumnjeno je da pacijent ima feohromocitom, pa su urađene analize kateholamina u 24-časovnom urinu. Nivo adrenalina, noradrenalina i dopamina je bio povišen. Radi se i serumski marker za neuroendokrine tumore, to je hromogranin A, i on je također bio povišen. Pacijent je na određen način pripremljen za adrenalektomiju, ta operacija je prošla bez komplikacije. I u današnje vreme pravilo je da kod svih pacijenata sa feohromocitomom se radi i genetska analiza i ona je pokazala da pacijent ima mutaciju VHL gena. Naš drugi pacijent je žena, starosne dobi 52 godine, sa hipertenzivnom krizom i bolom u grudima, shvaćena kao akutni koronarni sindrom. Pri skoku krvnog pritiska ona se žalila na poteljačnu jaku glavobolju, palpitacije, preznojavanje, imala je mučninu i nagon na povraćanje, bila malaksala i imala je tipičan bol u grudima. Na EKG-u su zabeležene određene promjene i troponin koji je praćen značajno je rastao tokom daljeg perioda praćenja pacijentkinje. Zaključeno je da ona ima akutni infarkt i urađen je eho srca koji je pokazao urednu ejekcijnu frakciju bez poremećaja segmentne kinetike. U regionalnom zdravstvenom centru primenjena je dvojna antiagregacijona terapija. Urađen je i ultrazvuk abdomena koji je pokazao da pacijentkinja ima veliki tumor desne nadbubrežne žlezde, vidimo na slici označeno strelicama. Veličina tumora je bila oko 7 cm i tumor je delom cističan, delom solidan. Urađena je koronarografija koja je bila urednog nalaza. U daljem toku ona i dalje ima skokove krvnog pritiska, te je na osnovu kliničke prezentacije i nalaza tumora nadbubrežne žlezde posumnjeno da se radi o feohromocitomu, tako da se sprovodi dalje dijagnostika. Meri se nivo kateholamina u 24-časovnom urinu, tu sumnju se potvrdili jer su nivoi adrenalina i noradrenalina bili povišeni. Pacijentkinja je isto na odgovarajući način bila pripremljena, operisana i urađena znači adrenalektomija. PH nalaz je potvrdio da se radilo o feohromocitomu. Urađena je genetska analiza koja je bila negativna, znači radilo se o izolovanom sporadičnom feohromocitomu. Naš treći pacijent je imao najtežu kliničku prezentaciju feohromocitoma i najteži, najkomplikovaniji tok. Radilo se o muškarcu starosne dobi 32 godine, koji se u urgentni centar javio zbog iznenadne veoma jake poteljačne glavobolje sa intenzivnim preznojavanjem, bio jako uznemiren, drhtao je, žalio se na bolove u trbuhu.
Slične tegobe je imao unazad 6 meseci i uvek su se javljali u vidu povremenih napada, što je pacijent dovodio u vezu sa stresnim poslom koji radi i sa rođenjem deteta. Žalio se i na zamućenost vida, te se javio oftalmologu koji je dijagnostikovao retrobulbarni neuritis i odredio kortikosteroidnu terapiju. Porodična amneza je bila negativna za slično stanje. Pri pregledu u urgentnom centru on postaje somnolentan, razvija levostranu slabost te se upućuje na skener endokraniona. Na CT-u vidi se intracerebralni veliki hematom, temeno slepo očno desno. CT angiografija nije pokazala postojanje aneurizme krvnog suda mozga. Pacijent je bez svesti na respiratoru sa levostranom hemiparezom. Hitno je operisan u neurohiruškoj klinici, evakuisan je taj intracerebralni hematom, ali se posle operacije pacijent ne oporavlja. U jedinici intenzivne nege i dalje ima hipertenzivne krize sa skokovima arterijskog pritiska do 240 sa 160, praćeni tahikardijom, intenzivnim znojenjem i visokom telesnom temperaturom. Kako se radilo o mladom pacijentu sa hipertenzivnim krizama i veoma teškim tokom bolesti, posumnjavam da se radi o sekundarnoj hipertenziji, odnosno da postoji kateholaminski eksces, pa je sprovedena hitna dijagnostika u tom smislu. Urađena je kompjuterizowana tomografija abdomena, koja je pokazala veliki tumor u regiji desne nadbrežne žlezde, veličine 6 cm, sa poljima nekroze, označeno strelicu. Urađen je nivo metanefrina u serumu, čime je potvrđeno da se radi o feohromocitomu, taj metabolit adrenalina je bio povišen 5 puta. Provereno je da li pacijent ima eventualno i primarni hiperparatiroidizam ili medularni karcinom štitaste žlezde, to nije dokazano, jer je posuđeno da pacijent možda ima sindromsko oboljenje, recimo sindrom multiple endokrine neoplazije tipa 2. Započeta je preoperativna priprema, jer jedini način lečenja ovog pacijenta bila je adrenalektomija desnostrane. U ovoj pripremi uvek se koristi fenoksibenzamin kao alfa-adrenergijski blokator, počev od doze od 10 mg dnevno, ta doza se postepeno povećava već prema krvnom pritisku i uglavnom je neka doza 30-40 mg na dan tokom najmanje 10 dana. Kod našeg pacijenta bila je potrebna velika doza fenoksibenzamina od oko 160 mg dnevno. Posle nekoliko dana od uvođenja fenoksibenzamina dodaje se beta blokator, propranolov, u dozi od 80 mg dnevno. Tokom sledećih mesec dana pacijent je i dalje u komi, na respiratoru, hemodinamski nestabilan. I bilo je potrebno da prođe ukupno 4 meseca intenzivnog lečenja u jedinici intenzivne nege neurohirurgije pre nego što je pacijent bio spreman za operaciju. Urađena je adrenalektomija tog desnog nadbubrega i operacija je prošla bez komplikacije. PH nalaz je potvrdio da se radilo o feohromocitomu, PAS skora 5, sa prisutnim atipičnim mitotskim figurama i vaskularnom invazijom. Kod ovog mladog pacijenta je takođe urađena genetska analiza koja je pokazala da postoji duplikacija prvog egzona VHL gena. I postoperativan tok je bio težak, komplikovan sepsom, ali pacijent bio uredno krvnog pritiska. Nakon 2 meseca od operacije budi se iz koma i spontano diše. I dalje ima levostranu hemiparezu i upućuje se na dalju rehabilitaciju. Ovi pacijenti se doživotno prate. U konkretnom slučaju ponovo smo isključivali primarni hiperparatiroidizam jer je pacijent razvio kalkulozu mokraćne brešike. Pregledali smo očno dno, CT endokranijum i abdomena, svi nalazi su bili uredni. Feohromocitom je tumor porekla ćelije, hromofilnih ćelija srži nadbubrežne žlezde,
sa povećanom sekrecijom kateholamina, adrenalina i noradrenalina. Kada su smešteni ekstraadrenalno, označeni su kao paragangliomi, tada produkuju samo noradrenalin. Kod ovih pacijenata postoji pravilo desetke, znači 10% pacijenata ima maligni feohromocitom, 10% može da ima bilateralne tumore nadbubrega, 10% ima ekstraadrenalni feohromocitom, odnosno paragangliom, 10% može imati multiple tumore, od 10% se može javiti kod dece, a samo je veći procenat, oko 25%, smatra se da ima neku genetsku podlogu, tako da kod svih pacijenata mora obavezno da se radi genetska analiza. O tome više reći na predavanju. Tipični znak feohromocitoma je arterijska hipertenzija. Bilo fiksirana, bilo paroksizmalna, mada neki pacijenti mogu biti i hipotenzivni. Skok krvnog pritiska je praćen jakom glavoboljom, preznojavanjem, palpitacijama, tremorom, nervozom. Ti pacijenti gube u telesnoj težini, umorni su, mogu imati i bol u grudima. Na slici su prikazani levo bilateralni feohromocitom, a desno feohromocitom levog nadbubrega, promjer od oko 5 cm, koji se utiskuju gornji pol levog bubrega. Feohromocitom je, kao što vidimo, uvijek tumor većih dimenzija. U dijagnostici sakuplja se 24-časovni urin, u njemu se određuje nivo kateholamina, i to adrenalin, noradrenalin, dopamin, i njihovih metabolita, a to su metanefrin, normetanefrin, vanilmandelična kiselina. Od vizualizacijenih metoda koriste se ultrazvuk, a potom kompjuterizowana tomografija ili magnetna rezonanca abdomena. Iz domena nuklearne medicine može se koristiti MABG scintigrafija sa radiofarmakom koji je označen kao metajodobenzilguanidin, on se vezuje za hromofino tkivo tumora. Može se raditi PET scan, pozitronska emisijona tomografija, koje pokazuje zone pojačanog nakupljanja radionuklida. Na ovoj slici je prikazan PET scan sa fluorodopaminom, kojim je detektovana diseminacija bolesti u kičmenim pršenovima. Postoje određeni faktori, stanje ili lekovi koji mogu da izazovu kateholamijsku krizu kod pacijenta sa feohromocitomom. Tako je kod našeg prvog pacijenta to bila anestezija, odnosno uvođenje u opštu anesteziju, a kod našeg trećeg pacijenta verovatno primjena kortikosteroida. I manipulacija tumora, trauma abdomena, svako povećanje pritiska u abdomenu, uključujući i uriniranje, kao i neki drugi lekovi, mogu da precipitiraju kateholaminsku krizu. Lečenje feohromocitoma je uvek operativno i pri tome teži se da se uvek sprovede odgovarajuća preoperativna priprema koja traje najmanje 10, a poželjno 14 dana. U tu svrhu se koriste lekovi koje sam već pomenula, to je fenoksibenzamin, znači početne doze od 10 mg pa naviše, titriranje se vrši prema krvnom pritisku i za kontrolu tahikardije beta blokator. Hvala vam na pažnju.